mogu da kažem da smo mi, znači, u koordinaciji direktora Federalne uprave policije i policijskih komesara podržali, znači, izmene i dopune krivičnog zakona da se propiše termin femicid kao krivično djelo nasilja nad ženama, obzirom da smo u prošloj godini, a i početkom ove godine, imali na području Federacije Bosne i Hercegovine više krivičnih djela nasilja nad ženama, odnosno ubistava. Najbitnija stavka u svem ovo je preventiva i gledat ćemo kako da preventivno se djeluje, da se takve stvari ne dešavaju, da se smanje ovi procenti porasta, su zabrinjavajući.